Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Održana 17. sednica Skupštine opštine Aleksandrovac, kojom je predsedavao magistar Toma Savković, predsednik Skupštine opštine. Na dnevnom redu je bilo 8 tačaka. Odbornici su nakon razmatranja usvojili izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za period januar-septembar 2018. godine, kao i odluku o usvajanju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou. Usvajanjem povelja opština Aleksandrovac kao lokalna samouprava svrstala se u red odgovornih opština koje promovišu rodnu ravnopravnost na svojoj teritoriji. Skupština je između ostalog imenovala člana školskog odbora osnovne škole Ivo Lola Ribar, predstavnika zaposlenih, članove opštinskog saveta roditelja, kao i komisiju za utvrđivanje naziva ulica i trgova i drugih delova naseljenih mesta na teritoriji opštine Aleksandrovac. Poslednja tačka bila su odbornička pitanja. Održana druga sednica organizacionog odbora 7. Međunarodnog sajma vina Župa 2018. kojom je predsedavao predsednik odbora i opštine Aleksandrovac dr. Jugoslav Stajkovac. Sveobuhvatni program manifestacije je već pripremljen, tako da će i ovogodišnji sajam biti organizovan i održan na zavidnom nivou, rečeno je na ovom skupu. Tradicionalni 7. Međunarodni sajam vina Župa 2018. održat će se 9. novembra u Aleksandrovačkom hotelu Grozd. Uz sajamski deo biće organizovan bogati i različiti propratni sadržaj, a grad partner ove godine biće Ohrid. Inače, tradicionalni sajam vina, osim proizvođača iz Župe i Srbije, okuplja i vinare iz okolnih zemalja Bugarske, Makedonije, Rumunije, Slovenije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Treba podsjetiti da ovaj festival pripada jednim od najvećih turističko-vinskih manifestacija u Srbiji i da je uvek obiđe nekoliko hiljada posetilaca i ljubitelja vina. U opštini Aleksandrovac nastavlja se sa asfaltiranjem lokalnih putnih pravaca. U mesnoj zajednici Puhovac prema zaseoku Purići i Stojakovići asfaltiran je put u dužini od oko 1 km. Radove je obišao predsjednik opštine Aleksandrovac dr. Jugoslav Stajkovac sa saradnicima i tom prilikom istakao da je Župa, prema veličini i broju stanovnika, jedno od najvećih gradilišta u Srbiji. Tako će se nastaviti i u budućnosti i naglasio da je cilj opštinskog rukovodstva da stvara bolje uslove za život građana i ostanak mladih na selu. Upravo je naša obaveza da nastavimo nesmanjenom dinamikom u narednom periodu, da izgradimo što više putnih pravaca, da povežemo najveći broj našeg stanovništva sa savremenim putevima, sa asfaltnim zastorom, da se obezbedi kvalitetna struja, da se obezbedi zdrava pijaća voda, da se srede škole, da se srede domovi, da se izgrade crkve da ih nema i da se sređuju, da se održavaju. To su naši zadaci, sportski tereni normalno, sve ono što je neophodno za jedan normalan život i mi upravo to radimo. Vidjeli ste da ogromna većina ljudi podržava ovakvu aktivnost, ima i onih koji sve negiraju, pa negiraju i to. Mi imamo izuzetnu pomoć i podršku Vlade Republike Srbije. Evo ove godine ja sam računao preko 2 miliona. Vlada Republike Srbije je uložila 2 miliona evra je uložila u opštinu Aleksandrovac i kroz rekonstrukciju škole Ivo Lola Ribar i sada su odobreno 750 miliona za rekonstrukciju škole u Ploči. I kroz mere populacione politike i kroz razne druge aktivnosti, znači pokušaj nekih da ospore saradnju opštine Aleksandrovac sa vladom Republike Srbije su čista laž i demagogije koje se računata da se napada opštinsko rukovodstvo. Kad ne mogu ništa drugo da nađu, oni lažu i izmišljaju. Prema tome na to ne obraćamo pažnju, ali ćemo ih staviti do znanja da ne mogu da se igraju i da manipulišu sa narodom. To radi jedna minorna grupica ljudi koji su na marginama društvenih dešavanja u opštini Aleksandrovac, pišu po društvenim mrežama, ali ko obraća pažnju na njih? Oni kritikuju sve što postoji, sve što se radi. Pa ovakve putne pravce nazivaju putići, pa kažu da se asfaltira malo i tako dalje, a kad su oni bili na vlasti nisu radili ništa. Prema tome, ovdje u Aleksandrovcu su sve političke partije u određenom periodu bile na vlasti. Neka se uporede sa pokretom za Župu, pa ćemo da vidimo šta je ko je uradila, šta je uradio pokret za Župu. Predsjednik Stajkovac je između ostalog naglasio da je preko 260 km asfaltnih puteva po selima i zaseocima uradila politička opcija pokret za Župu, na čijem je on čelu. Ali su bili i drugi, pa neka oni pokažu šta su uradili, a neka vide šta smo mi uradili i kada je u pitanju izgradnje puteva, i kada je u pitanju dovođenje vode, i kada je u pitanju sređivanje školskih objekata, i kada je u pitanju izgradnje rekonstrukcije domova kulture, i kada je u pitanju
pitanju izgradnje i rekonstrukcije sportskih terena i kada je u pitanju pomoć verskim zajednicama i razne druge aktivnosti kada su u pitanju manifestacije i župska berba i župske julske igre i Glišićevi dani i Bucini dani i tako dalje i tako dalje. Znate, sve što se uradi može da se kritikuje. Ali narod vidi šta se radi. Ako ja kažem da se ovi putni pravci po našim zaseocima i po selima uglavnom rade iz budžeta opštine Aleksandrovac, da imamo potpuno likvidan budžet, da sve obaveze izmirujemo na vreme, da nemamo nikakvih dugovanja, da se vodi račun o svakom dinaru, da postoji jedno apsolutno domaćinsko ponašanje, to je jedina istina. Sve drugo su laži koje pokušavaju da skrenu pažnju na neke minorne političke partije ili marginalne pojedince koji nemaju nikakav uticaj na odlučivanje opštine Aleksandrovac. Narod je prihvatio naš program, mi upravo realizujemo u toku ovog mandata ono što smo dogovarali sa građanima i tu nema nikakvih problema. Ovu investiciju meštani sela Puhovac dugo su očekivali jer, kako kažu, brže i lakše će doći do svojih domaćinstava, svojih imanja, a veoma je značajan za ostanak mladih na selu. Ovaj put je od velikog značaja za ovaj gornji deo mesne zajednice Puhovac, jer gore ima dosta dece i dosta mladih. Do pre 15-20 dana ovde nisu mogli da prođu ni traktori, a kamoli putnička vozila i recimo malu decu koju imamo do škole da dođu. Ovo je sad od velikog značaja, pogotovo za gornji deo sela Puhovca. Za ovo što se radi u mesnoj zajednici Puhovac samo reči hvale. Ne znam koju bi reč upotrebio da se zahvalim doktoru, predsedniku Jugoslavu Stojkovcu, njegovim saradnicima i uopšte svim u opštini. Ovo što se radi u Puhovcu, ovo se čekalo dugi niz godina i trebalo se i pre uraditi da bi ovaj mladi narod ostao na selu, da bi deca išla lakše u školu i sva mladina, da bi se momci ženili, da bi se vukla letina i sve uopšte, da ispade da smo i mi građani prvog reda, da ispade da smo negde u nekom zabačenom mestu. Ovo se u Puhovcu je urađeno mnogo toga. Radili su buldožeri na prosjecanju puteva, radio se daleko od Latkovca prema Puhovcu, bio je stari pa se sad uradio od Kožetinu, rađen je jedan deo ulična rasveta, renovirana je crkva u Puhovcu, prosjecani su lokalni putevi da bi se moglo još lakše privući letina do prodajnih mesta. Šta reći? Ovi građani i ovo selo treba da budu zahvalni doktoru Jugoslavu Stojkovcu što je ovo uradio, što je našo razumevanje i smogao snage, a u stvari on ne radi samo ovde u našem selu, radi se, čujem, u celoj opštini, u svim selima. U toku protekle nedelje nasipan je put u Lesenovcima, zaselak Šindići i Katančevići. Inače, sa pripremama za asfaltiranje se nastavlja u mesnoj zajednici Donji Vratari, zaselak Krpići, gornjoj Velikoj Vrbnici, Krupaja, mesnoj zajednici Starci, put pored Aleksandrovačkog groblja, pored Vinožupe, za Markovinu, Stanjevu, zaselak Popovići, Garevini, zaselak Tatići, Jelakci, zaselak Ugrinići i Protići, Kožetinu, pored Stočne pijace i u Plešu, zaselak Rajčići. U toku su pripremni radovi za asfaltiranje igrališta za male sportove u Raklji, a počeli su i pripreme za izgradnju nivea igrališta koje će biti izgrađeno kod Aleksandrovačke hale sportova. Opština Aleksandrovac je sufinansijer u realizaciji ovog projekta. Opština Aleksandrovac je nedavno uputila javni poziv za bespovratnu isporuku mineralnog đubriva KAN 27%N iz republičkih robnih rezervi nosiocima poljoprivrednog gazdinstva sa teritorije opštine Aleksandrovac. Tim povodom razgovarali smo sa Ivanom Novakovićem, načelnikom opštinske uprave opštine Aleksandrovac. Vlada Republike Srbije i opštine Aleksandrovac svojim zaključkom od 11. oktobra 2018. godine opredelila 197.500 kg mineralnog đubriva KAN. U skladu sa svojim zaključkom, vlada je obavezala opštinu Aleksandrovac da raspiše javni poziv kojim bi raspodelila ovo mineralno đubrivo nosiocima poljoprivrednih gazdinstva u teritoriji opštine Aleksandrovac koji su registrovali svoje poljoprivredne gazdinstva u 2018. godini i bave se proizvodnjom voćarskih kultura. Ovaj javni poziv traje od 23. oktobra do 9. novembra. Do 15 časova mogu se prijaviti svi, te s toga apelujem na sve naše sugrađane da obaveste svoje zemljake, ljude koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, koji su registrovali svoje poljoprivredne gazdinstva, da se jave u što većem broju. Rok je kratak, ali smo ga mi
produžili za razliku od drugih opštine, malo smo stavili duži rok iz razloga zato što smo u obavezi da do 30. novembra po zaključku vlade preuzmemo i izvršimo isporuku ovog mineralnog đubriva. Kada se svi naši sugrađani budu javili po ovom javnom pozivu, napravit ćemo rang listu koju ćemo javno objaviti, potom ćemo pozvati naše sugrađane da ih obavestimo o tačnom načinu vremenu isporuke ovog mineralnog đubriva. Podnosilac zahteva dostavlja potvrdu o aktivnom i komercijalnom statusu gazdinstva, izvod iz registra poljoprivrednih gazdinstava, podaci o strukturi biljne proizvodnje, fotokopiju lične karte, uverenje o izmirenim poreskim obavezama izdate od strane nadležnog organa opštinske uprave opštine Aleksandrovac i izjava za tačnost podataka data pod krivičnom i materijalnom odgovornošću. Ovaj javni poziv biće objavljen u sredstvima javnog informisanja, na oglasnim tablama mesnih kancelarija i mesnih zajednica na teritoriji opštine Aleksandrovac, oglasnoj tabli opštinske uprave opštine Aleksandrovac i sajtu opštine Aleksandrovac www.aleksandrovac.rs, a sve dodatne informacije zainteresovani mogu dobiti na telefon 037 3751 069 od 7 do 15 časova. Milka Cvetković iz Župskog sela Gornji Stupanj proslavila je 103. rođendan. Rođendanska torta, porodica, prijatelji i evociranje uspomena kroz istoriju župe pričala nam je Milka Cvetković, žena koja ima zadivljujuću memoriju, obrazovanje, pronicljivost, blagi osmeh i nadasve mudrost i u 103. godini. Živjeti 103. godinu da budu strpljivi, na primjer, ne moraju da se nerviraju za svaki čas. No, nešto mora se progune, nešto da se kaže i eto tako to da dočekaju. Da budu umereni u piću, u jelu, u radu, u svačemu da budu umereni. To je najveće bogatstvo. Ja mlade mnogo volim i volim Srbiju da bude još šira i još da ima deca. Mladima preporučujem prvo da su zdravi i veseli, da poštuju starije, mada nešto možda i pogreši nešto stariji, mora malo da se strpi. Samo da su zdravi, to je najveće bogatstvo. Para se potroši, a zdravlje ne može da se kupi. Ono ne može. Samo da budu pošteni građani Srbije. To preporučuje mladima. Jer to je najveće bogatstvo za Srbiju. Kad je omladina poštena i dobra, znači i država je dobra. Novine čitam, na primjer, krupna slova, svaku novinu prelistam i kao što piše za Zvezdu, za Partizana, za Đokovića, to naravno za Đokovića. Pa onda za ove ženske, pa volim kad ženske pobede, one i sve, kao i za politiku isto, pročitam krupna slova. Kako je američki, kako mu beše ime? Trump. Kako se oni dva sad konkurišu, ko će prije da proizvede oružje. Pa šta će vam oružje kad bijete narod? Dajte vi oružje da se nešto radi, da nešto unapredite, a nije oružje da gine narod. Rođendan je čestitao predsjednik opštine Aleksandrovac, dr. Jugoslav Stajkovac sa saradnicima, zamjenikom predsjednika opštine Mihajlom Milićem, pomoćnikom predsjednika opštine profesorom doktorom Jasminom Mijajlović i šefom kabineta Bobanom Jovanovićem. Ovom prilikom predsjednik Stajkovac je rekao da je baba Milka primjer kako se može doživjeti duboka starost, a ostati večito mlad. Čovjek treba da doživi taj susret i da vidi koliko ima plemenitosti, ljudskosti, pameti u jednoj starici koja je napunila 103 godine. Mislim da sa time zaista župa treba da se ponosi. Ono što meni ostaje da kažem, to je da ću do kraja života da se sećam ovog susreta kao nečeg lepog i da poželim da još dugo, dugo živi i da imamo više ovakvih lepih primjera i ovakvih lepih doživljaja i ovakvih lepih povoda da se srećemo. Ja sam
verovatno primećete, dosta ovako impresioniran. Jednostavno, imao sam prilike kroz svoj dosadašnji život i rad da srećem ljude različite starosne dobi, ali ona je toliko pametno, zdravo i zrelo razmišlja kao da ima 30 godina, a ne 103 godine. To je moj prvi utisak sa kojim sam impresioniran i zbog toga ja, ona bi bila majka i mojih roditelja i tako dalje, po godinama, ali sam oduševljen što sam imao tu čast i to zadovoljstvo da razgovaram sa baba Milkom i još jednom u moje ime, u ime građana opštine Aleksandrovac koje ja predstavljam, ja joj želim još mnogo zdravlja i želim još mnogo ovakvih lepih susreta. Hvala vam, predsjedniče. Svako mi je kazao da sam zdravog razuma. Hvala Gospodu Bogu. Tako mi je dodeljeno. Zdravog sam razuma. Znam šta je dobro, znam šta je loše. I uvek ću biti na ovoj meri. Sve to obeleženo je prijatnom atmosferom na ovom rođendanu. Baka Milka ispratila nas je puna elana, vedrog duha, poželevši sreću svim mladim ljudima sa željom da dožive njene godine. Tradicionalna kulturna manifestacija Glišićevi dani 2018. biće održani predstojećeg vikenda 27. i 28. oktobra u čast velikana srpske književnosti koji je boraveći u Župi napisao najlepše socrealističke pripovetke. Program će početi u subotu u Zavičajnom muzeju Župe gde će biti održano književno veče pod nazivom Prva brazda. U sklopu manifestacije u nedelju u Gornjoj Velikoj Vrbnici brojni kulturni događaji, likovna kolonija, doručak od Mione, poljoprivredna izložba i scenski program Glišiću u čast. Organizatori Glišićevih dana su Kulturno-prosvetna zajednica Župa, Osnovna škola Aca Aleksić, Zavičajni muzej Župe i Mesna zajednica Gornja Velika Vrbnica, a pokrovitelj je opština Aleksandrovac. Aleksandrovačka osnovna škola Aca Aleksić proslavila je svoj 181. rođendan. To je jedna od najstarijih, a istovremeno i najmlađih škola u Srbiji, koju danas pohađa oko 1000 učenika. Svečanost je počela dočekom gosti u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi, a dočekani su predstavnici 13 škola iz cele Srbije. Potom je proslava nastavljena u prepunoj sali Doma kulture Milosav Buca Mirković, gde je održana svečana akademija. Ovom prilikom prisutnima se najpre obratio Mihajlo Milinčić, direktor škole, a potom i predsjednik opštine Aleksandrovac, dr. Jugoslav Stekovac, istakavši da je škola Aca Aleksić iznedrila veliki broj poznatih naučnika, profesora univerziteta i radnika javnih i kulturnih ličnosti. Sve je bilo upriličeno bogatim kulturno-umetničkim programom koji je oduševio sve prisutne. Nakon toga za unapređenje obrazovanja dodeljene su zaslužnima priznanja, a potpisan je i protokol o saradnji sa školama Zmaj Jova Jovanović iz Beograda, Sveti Georgije iz Uzdina i Vuk Karadžić iz Kruševca. Ovaj događaj dokazuje da Župa ima veliku tradiciju u vaspitanju i obrazovanju mladih koji čine budućnost opštine Aleksandrovac i Srbije. Opširnije o ovom lepom događaju možete pogledati u narednoj Župskoj hronici. Crveni krst Aleksandrovac provodi aktivnosti edukacije mladih volontera u okviru realizacije projekta Efikasni odgovor Crvenog krsta na nesreće, jačanje kapaciteta lokalne zajednice za smanjenje rizika i posljedica elementarnih nepogoda i drugih tipova nesreće. Koordinatori programa Miloš Nedeljković, Anđelija Mitrović i Lidija Veličković preneli su svoje znanje drugarima. Njih osmoro, 4 srednjoškolaca i 4 učenika osnovnih škola će postati vršnjački edukatori. Ovi mladi volonteri će vršiti edukaciju učenika 3. razreda osnovne škole. Osnovna zamisao je da se u saradnji sa ovom ciljnom grupom prave prezentacije i edukacije prilagođene njihovom uzrastu, a da pritom savladaju i nauče sve ono što bi trebalo da znaju u slučaju elementarnih nepogoda. Jačanje kapaciteta lokalne zajednice moguće je samo ako decu na vreme edukujemo, da bi se adekvatno ponašali prema prirodi i okruženju, istako je ovom prilikom Dragan Đurđević, sekretar Crvenog krsta Aleksandrovac. Program edukacije traje do kraja godine i obuhvata oko 100 dece, a o tome koliko su naučili pokazat će kroz kvizove i takmičenja koje će Crveni krst nakon edukacije organizovati.
Lovačko udruženje Župa proslavilo je 120 godina organizovanog lovstva u Župi. Svečana akademija povodom ovog značajnog jubileja održana je u Aleksandrovačkom domu kulture Milosavuca Mirković. U okviru programa proslave prikazan je kratak film o lovu u Župi uz podsjećanje na ljudi i događaje koji su obeležili ovaj period, a posebno na činjenicu da se nastojalo da lovstvo bude u službi lovaca, a ne centralizovano. Te je 2011. godine formiran Lovački savez Centralne Srbije sa sedištem u Kragujevcu, koji danas ima 34 udruženja koje okupljaju 18.000 lovaca. Nešto više o radu Lovačkog udruženja Župa govorio je Bogovit Bežanović, predsjednik udruženja. Danas ovdje u našoj Župi, Nemanjinoj dolini vina, istorijskom Aleksandrovcu, kraju koji je krupnim slovima upisan u riznicu večnog trajanja lova i vina, dostojno obeležavamo 120 godina lovstva ovog kraja. Značaj i ulogu lovačkog udruženja istakli su i dr. Jugoslav Stajkovac, predsjednik opštine Aleksandrovac, i Tomislav Radosavljević, predsjednik Lovačkog saveza Centralne Srbije. Čast i zadovoljstvo biti danas sa vama, a meni se upravo pružila ta čast da vam u ime građana opštine Aleksandrovac čestitam jedan veliki jubilej, 120 godina uspešnog lovstva u opštini Aleksandrovac. Pored nezamenljive uloge s aspekta opštenarodne odbrane i s aspekta razvoja sporta u Župi, mislim da je ključna uloga udruženja lovaca u našoj opštini upravo u razvoju ekonomskih, ekoloških i socijalnih indikatora. I zbog toga je normalno da opština Aleksandrovac razume značaj ovog udruženja, koje je nezamenljivo u ukupnom razvoju naše opštine i daće podršku svim vašim aktivnostima i u narednom periodu da jačate, da se osamljavate i da uključujete pre svega mlade ljude u ovu nezamenljivo važnu misiju ukupnog razvoja naše opštine. Asocijacije na Župu, kao što su moji dragi prethodnici rekli u govorima, to je pre svega vino, blagorodna Župa, dobar narod, ali naravno, pogotovo zadnjih godina, u lovačkom svetu asocijacije na dobro lovište, brojne radnike lovne i impozantnu cifru od 700 lovaca koji zaista brinu brigu o divljači i lovstvu u ovoj blagorodnoj Župi. Evo, kad nešto traje više od jednog veka, odnosno 120 godina, to znači da mora da je dobro. U čast jubileja Lovačko udruženje Župa uručilo je zlatne plakete, bronzani, srebrni i zlatni orden, kao i zlatne plakete Lovačkog saveza Centralne Srbije zaslužnim lovcima, pojedincima i kolektivima. Program svečanosti ukrasili su članovi Kulturno-umetničkog društva Župa iz Aleksandrovca. Lovačko udruženje Župa ne samo što traje i čuva tradiciju lovstva u našim krajevima, već doprinosi njegovom razvoju i unapređenju, ostvarujući nove uspone i domete, poštujući, negujući i čuvajući prirodu i njene potencijale, što je činilo svih ovih godina i činit će i u buduće. Sport. Protekli vikend bio je uspešan za sportiste Župe. Fudbaleri su u utakmici Zone Zapad kao domaćini savladali ekipu Bošnjana sa 4-1. U narednom kolu Župa gostuje u Blacu, gde se sastaje sa Jastrepcom. Rukometaši Župe 54 pobedili su u svojoj hali ekipu Karađorđe iz Topole rezultatom 39-27. Idućeg vikenda Župljani gostuju u Aranđelovcu, gde igraju sa ekipom Šamot 65-2. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.